Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Dnevnik na programu Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić, a ono što upravo sledi su Vesti dana. Zamenom dotrajalih azbestnih cevi počeli radovi na rekonstrukciji drugog dela ulice generala Živkovića. Mešihat o navodima SPP-a. Nismo obmanuti od lokalne samouprave. Takvi navodi neprimereni, tendenciozni i štetni. Humanitarne organizacije Merhamet Sandžak i One Nation podelili 100 paketa humanitarne pomoći u Novom Pazaru. U četvrtak jutro sveže, tokom dana oblačno sa kišom povremeno. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 23 stepena. U toku je rekonstrukcija drugog dela ulice generala Živkovića. Trenutno se izvode radovi na zameni dotrajalih azbestnih cevi. Radnici javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija na terenu su u ulici generala Živkovića od ponedeljka, gde rade na potpunoj rekonstrukciji podzemnih instalacija. Stare azbestne cevi biće zamenjene novim, ali je planirano da ulica bude u potpuno novom ruhu, što raduje meštane koji žive ovde. Video kao prvi video biće dobro. Značajni su blok. Ja računam da će biti kre dobro. Jer dole je stvarno lijepo izašlo kret, a čim je dole, ono mora i ovo bi pislo. Kako je ovde bilo, sad maćemo da idemo pešaci, sve će ima svoje kao dvojsko, sve stvarno ovo je izvredno. Ne mora biti ljepše. Ovi radovi su značajni i od velikog su značaja za komšiluk, za naselje komplet, jer bit će obezbeđeni parking mesto i bit će bolja prohodnost i vozila i pešaka. Mnogo dece ovde u školu ide. Škola Vuk Karadžić je u blizini od 100-200 metara. Tako da korisno je ovo što se radi. Ovo nije jedina lokacija u gradu u kojoj se izvode infrastrukturni projekti. Počeli smo, da kažem, totalnu rekonstrukciju vodovodne mreže na ovom drugom delu uređenja ulice generala Živkovića. Vidite, vodovod radi primarnu sekundarnu mrežu. Izvući ćemo sve ove bočne ulice, nove plastične cevi, da ne bi kasnije slučajno ono što se uradi, novi asfalt i ovo popločavanje trotoara i mesta za parkiranje kasnije rušili. Od 15. augusta će zvanično i od strane Ministarstva privrede izvođač radova biti uveden građevinski da radi pripreme za asfalt. Ovo sad naše javno preduzeće vodovodna kanalizacija vrši, kažem, totalnu rekonstrukciju svih vodovodnih cevi. Oni pored ove ulice vodovod radi još na 7-8 lokacija gde negde proširujemo vodovodnu mrežu, negde menjamo dotrajale azbestne i metalne cevi, negde razdvajamo gde je neka spojena fekalna kišna kanalizacija, a izvođači Ukras i složna braća iz Nove Varoši rade na 7-8 lokacija pripreme ulica za asfaltiranje. Pored, znači, generala Živkovića, ja mislim do kraja nedelje da će se asfaltirati i ulica Vojkovačka sa svim kracima i onom raskrsnicom. Takođe ulica Biserovačka u Buklišu i ona je spremna za asfalta. Radimo tu preko puta i Ošanice, isto još u Čerimidžinici, radimo u Lugu, još 423 u Selakovcu, sve su ulice koje se pripremaju za asfaltiranje. Jutro su i radnici čistoće ušli uz rečno korito, njihovog granog zelenina ušla da potreše drveće, one vrbe i to, da bi od ponedeljka izvođači ušli i da sredimo, asfaltiramo kompletno, znači od Bor Džabije gore do Adel Tepi servisa, dole do Poljskog mosta obe strane, a desnu obalu Raške od Poljskog mosta do Tepi servisa Adel. Tako da, evo, pred nama je i dalje
na radni period, na dobra građevinska sezona, služi nas i vreme, početno je bilo proleće mnogo kiške, evo sada je to ide u prilog izvođačima i mislim sve ono što smo zamislili da ćemo odraditi. Nadamo se još neki infrastrukturni projekata i uvođenja u posao i od strane puteva Srbije i rešavanje bezbednosti oko svih škola u Novom Pazaru saobraćaja do 1. septembra da se to podigne na zavidan nivo. A zbog radova na deonici državnog puta Novi Pazar-Raška, saobraćaj će biti obustavljen u više navrata naredna tri dana, obaveštavaju nadležni iz preduzeća Novi Pazar-Put. U pitanju su radovi na postavljanju završnog sloja asfalta, zbog čega će deonica prema Raški sutra biti zatvorena za saobraćaj u punoj širini kolovoza od 7 ujutru do 11 sati i od 13 do 16 časova. U naznačenim intervalima učesnici u saobraćaju su dužni poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju, instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova. Alternativni putni pravac za putnička vozila je Stari put Raška-Novi Pazar. Iz preduzeća Novi Pazar put mole vozače za razumevanje i strpljenje dok se radovi ne završe. Mešihat islamske zajednice u Srbiji ocenio je danas neprimerenim, nepotrebnim, tendencioznim i štetnim izjave određenih stranačkih funkcionera, naslove na pojedinim portalima i komentare na društvenim mrežama o navodnoj obmani islamske zajednice od strane lokalne vlasti u Novom Pazaru po pitanju restauracije Altun Alem džamije. Restauracija Altun Alem džamije teče u skladu sa potpisanim ugovorom, planiranom dinamikom i zakonskom procedurom, a sve to uz uzajamnu aktivnost i uvažavanje svih faktora koji su uključeni u ovaj projekat na čelu sa islamskom zajednicom. Nakon što se pristupilo izradi projekta sanacije i rekonstrukcije džamije, odobrenog od strane Zavoda za zaštitu kulturnih i istorijskih spomenika i krenulo u prvu fazu pripremnih radova, usledilo je potpisivanje sporazuma o saradnji na rekonstrukciji Altun Alem džamije između Islamske zajednice, Ministarstva za turizam, Vlade Republike Srbije i grada Novog Pazara, kojim je opredeljeno ukupno 67.132.770 dinara za tu namenu. Sledeća faza u realizaciji projekta podrazumevala je dobijanje potrebnih građevinskih dozvola, što je nedavno završeno, a potom i raspisivanje tendera i odabir kompetentnog izvođača radova. Islamska zajednica je imala presudan uticaj i uvid u svim dosadašnjim realizovanim i planiranim aktivnostima, tako da ni po pitanju odabira izvođača nema sumnje da će radovi biti povereni onima koji imaju iskustva za ovakvu vrstu građevinskih zahvata. Razlog tome jeste što se kompletan posao vrši pod nadzorom više kompetentnih faktora, uključujući pored Islamske zajednice i Zavod za zaštitu istorijskih spomenika, navedeno je u saopštenju Mešihata. Mešihat Islamske zajednice poziva sve bošnjačke političke faktore u Sandžaku i pojedince da se uključe i daju doprinos realizaciji ovog i svih drugih projekata koji su u toku, kako u Novom Pazaru, od kojih su najznačajniji izgradnje nove zgrade muške medrese i obnova Altun Alem džamije uz izgradnju nekoliko džamija, tako i na prostoru u Sjenice, gde je u toku izgradnja ženske medrese, Tutina, gde se gradi nekoliko edukativnih centara, Kleče, džamija Bedr i Mirač, kao i u Prijepolju i Brodarevu, gde su takođe aktualni radovi na podizanju edukativnih centara, ali i u Priboju za obezbeđivanje uslova i dobijanje dozvole za izgradnju džamije u Novom Gradu. Mešihat Islamske zajednice, njegovo rukovodstvo i ulema znaju i nikada neće zaboraviti šta je ko od političara iz Sandžaka i Beograda nameravao, govorio i radio prema Islamskoj zajednici pre godinu, 5, 10, 15 ili 30 godina. Dobro znaju sve one koji su pomagali projekte Islamske zajednice i njenu odbranu, kao i one koji su na nju nasrtali od 90. godina, posebno 2007. čiji se odnos prema njoj nije promenio ni danas. Islamska zajednica sa svojom ulemom, vernicima i aktivistima
uvek je bila dovoljno jaka da se odupre svim ranijim pokušajima obmane, otimanja ili ugrožavanja zajednice, tako da ne postoji sumnja da će isto to i danas učiniti kada se za to ukaže potreba. Misija Islamske zajednice jeste da sve pripadnike Islama u Sandžaku i Srbiji, bez obzira na stranačku pripadnost, poziva i vodi dobru i odvraća od zla, da svima njima učini dostupnim ubiranje plodova onoga što čini i da svima omogući da učestvuju u njenom održavanju, jačanju i zaštiti, navedeno je u saopštenju. Istakli su da Islamska zajednica nije politička organizacija, da to nikada nije bila, niti će biti i niko od političara, niti političkih partija, nema ekskluzivno pravo da je prisvaja drugima uskraćujući pravo da joj pripadaju, o njoj brinu i doprinose njenoj stabilnosti i jačanju. Podsjetimo, potpredsjednik Stranke pravde i pomirenja Edin Umanović kazao je nedavno na konferenciji za novinare da su sredstva namenjena za restauraciju u Altun-Alem džamije u Novom Pazaru uplaćena gradu od Ministarstva turizma i omladine za obnovu džamije umjesto Islamskoj zajednici. On je naveo da SDP manipulacijom sredstvima želi da ovlada Islamskom zajednicom i pozvao Bešihat da to ne dozvoli. Iz Sandžačke demokratske partije tada su naveli da su stavovi SPP-a nebitni. Istakli su da je grad Novi Pazar opredelio 11 miliona dinara, Ministarstvo turizma i omladine 56 miliona dinara za ovaj projekat. On će se realizovati pod pokroviteljstvom Islamske zajednice. Kvazi političari i karijeristi koji misle da govore u ime Islamske zajednice u stvari samo pokušavaju da uguše njen glas, naveli su nedavno u SDP-u. Nedavnim potpisivanjem sporazuma sa Evropskom unijom Srbija je dobila bespovratna sredstva iz instrumenta predpristupne pomoći u iznosu od 162 miliona evra. Od tog novca 30 miliona namenjeno je daljoj reformi javne uprave. Iz delegacije Evropske unije kažu da je cilj izgradnja javne uprave koja pruža visokokvalitetne usluge i donosi koristi i građanima i privredi. Glavni koordinator pomenute reforme je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. U novom paketu predpristupne pomoći vrednom 162,2 miliona evra, 30 miliona evra namenjeno je reformi javne uprave. Veći deo tog novca je direktna budžetska podrška koja može da se potroši tek pošto se ispune kriterijumi koje smo predvideli u strateškim dokumentima. Na taj način dokazujemo Evropskoj uniji da smo postigli napredak i da evropski novac nije dat uzalud. Novi sektorski reformski ugovor koji smo potpisali s Evropskom komisijom i koji se finansira iz finansijske perspektive IPA 22 iznosi 30 miliona evra, od čega će 26 miliona biti opredeljeno za direktnu podršku budžetu Republike Srbije, a ostatak sredstava za projekte tehničke podrške koji imaju za cilj da nam pomognu u ovom višegodišnjem procesu implementacije ovog instrumenta. Imajući u vidu da nova strategija menja fokus reforme javne uprave ka građanima i negde akcenat se najviše stavlja na kvalitet usluga, na transparentnost, na odgovornost. Očekujemo da nam ovaj instrument pomogne da za jedno 3 do 4 godine zaista možemo i pred građane da izađemo sa ozbiljnim rezultatima u ovoj oblasti. Evropska unija, koja već godinama finansijski na svaki drugi način pomaže proces reforme javne uprave, uvek insistira na tome da građanin mora biti u centru. I građani i privreda moraju da se uvere na terenu u delotvornost reforme, kažu u delegaciji Evropske unije, i zato im je stalo da pomognu vladi u naporima da stvori efikasnu javnu upravu. The citizens of Serbia deserve to have a modern, efficient, transparent and professional public administration. And this is also our expectation from a future member of the European Union. The European Union will therefore continue to provide Serbia with professional and financial support in this process. And this is why Serbia and the European Union recently signed an agreement on a new European Union financial package of more than 162 million euros, which also includes a part of 13 million euros intended for sector budget support, specifically meant for the reform of public administration. And these funds should contribute to the implementation of concrete reform measures in the period 2023-2025. O učinjenom napretku Srbija jednom godišnje izveštava Evropsku komisiju.
A kako se taj napredak meri? Kriterijumi su vrlo striktni i unapred propisani. Radi se o generalnim kriterijuma i to se prvenstveno misli na napredak u sprovođenju reforme javne uprave, reforme javnih finansija, kao transparentnosti budžeta i makroekonomske politike. Drugi set kriterijuma su varijabilni kriterijumi o kojima pregovaramo. Mi smo prethodni skoro dve godine, mogu reći, posvetili vrlo intenzivnim i zahtevnim pregovorima s Evropskom komisijom i u tom periodu uspeli smo da iskristališemo šest relevantnih i vrlo, da kažem, zahtevnih varijabilnih kriterijuma kojima ćemo izveštavati u naredne tri godine. Dosadašnje iskustva ohrabruju, jer su sva očekivanja Evropske unije uglavnom ispunjena. Srbija je prepoznata kao primer dobre prakse u korišćenju sektorske budžetske podrške, a neretko u tome pomaže drugima u regionu. Na to su ponosni u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave, kojima je glavni cilj javna uprava po meri građana i privrede. Muslimansko humanitarno društvo Merhamet Sandžak i britanska humanitarna organizacija One Nation obezbedili su humanitarne pakete za 100 porodica slabijeg imovnog stanja. Zahvaljujući njihovoj uspešnoj saradnji, koja traje već 3 godine, svakog meseca organizuje se podela humanitarnih paketa, što nekim porodicama znači i jedini vid pomoći na mesečnom nivou. Merhamet Sandžak realizuje periodično podelu ogreva i garderobe. Redovne mesečne akcije koje se realizuju sa organizacijom One Nation podrazumevaju podelu osnovnih životnih namirnica i za tu vrstu pomoći zahteva je svakog meseca sve više. Svakog meseca dijelimo po 100 paketa. I evo ovoga meseca u avgustu imamo 100 paketa za naše korisnice koje su slabšeg materijalnog stanja. Da napomenem da svakog meseca javlja se sve novi i novi broj porodica. Nažalost, mi nismo mogućnosti svima da ispunimo uslove, da im damo paket svakog meseca, već kombinujemo gore drugi ili treći, eventualno četvrti mesec za neke porodice. Ima jedan deo porodica koji svakog meseca pokrijemo, koji stvarno u teškoj materijalnoj situaciji, koji bez ovake pomoći, pomoći neke druge organizacije ne bi mogli da izdrže mesec dana. Ovom prilikom također da naglasim da imamo po drugi put od donaciju od Voda Vode sa predstavom Pazaru, koja pomaže još ovih 100 paketa sa vodom. Ovoga puta je to 50 paketa i to u različitim pakovanjima od 0,33, 0,5 i litar i po. Ja se ovom prilikom zahvaljujem i organizaciji One Nation koja već treću godinu zaredom pomaže, također i Voda Vode predstavništvo u Novom Pazaru na ovoj izlišnoj donaciji. Muslimansko humanitarno društvo Merhamet Sandžak uvereno je da će u saradnji sa organizacijom One Nation, ali i drugim donatorima i u narednom periodu brinuti o socijalno ugroženom stanovništvu na teritoriji Sandžaka. Predstoji i dalja podela paketa sa osnovnim životnim namirnicama, a kako dolaze jesenji i zimski dani, uvereni su da će svaka porodica koja bude u potrebi biti snabdevena i ogrevom. Ministarka zdravlja Danica Grujičić predložila je skraćenje perioda bolovanja bez lekarske komisije sa 2 meseca na 30 dana. Izjavila je da će promeniti odluku o dužini bolovanja bez odobrenja komisije, tako da će lekar opšte medicine u buduće moći da otvori bolovanje pacijentu najduže mesec dana, a ne 2 nedelje kako je prvobitno predloženo. Naglasila je da promene neće uticati na određene grupe pacijenata, kao što su onkološki pacijenti, trudnice i nedavno operisane osobe. A nagle klimatske promene utiču na sve, ali najveći teret pada na kardiovaskularni sistem. To je razlog što hronični bolesnici najteže podnose temperaturne oscilacije. Lekari sa Instituta za kardiovaskularne bolesti savjetuju da se nipošto ne uzimaju lekovi bez konsultacije lekara ukoliko nekome pozli zbog promene vremena.
Ono što je jako bitno je da smo mi genetički predisponirani na neke temperature koje su 25 do 28 stepeni i tu organizam normalno funkcioniše, taj njegov i kardiovaskularni sistem. Ono što je problem kada su u pitanju varijacije ove temperature vazduha, naravno i kada je u pitanju povišena temperatura i kada su ovakve varijacije ka nižim vrednostima, jeste to da je najveći teret na kardiovaskularni sistem. I zato najbolje to, odnosno najteže podnose hronični bolesnici. Mada ni za zdravu, uslovno zdravu osobu ovakve promjene vremenskih prilika nisu dobre i naravno da utiču na taj neki, kako bi se reklo, naš neuroemotivni sistem. Nije to dobro, treba određenog vremena za prilagođavanje na ovakve promjene temperature i zato je to tako. To su sve meteoropatske reakcije organizma, odnosno reakcije na promenu vremenskih prilika i krajnje su individualne. Ukoliko su osobe kardiovaskularni pacijenti, ukoliko su recimo hipertoničari, naravno kod njih će varijacije pritiska dominirati, glavobolja, malaksalost. S druge strane, ukoliko kardiovaskularni pacijenti imaju poremećaj ritma, recimo kod njih će onda doći do nekih osjećaja tahikardije, odnosno lupanje u radu srca, preskakanje u radu srca. To su nepravilni rad srca. Ukoliko pacijenti su koronarni bolesnici, odnosno imaju ishemijsku bolest srca, oni će osjećati nelagodnost u grudima, bolove u grudima i sva ta stanja zahtevaju konsultaciju nadležnog lekara i savjet šta dalje radi promjene terapije i ostalog. Raška će biti od ponedeljka prestonica kulture Srbije. Najpoznatiji umetnici stižu u Varošicu na Ibru. Među njima je i Amira Medunjanin, koja će već prve večeri imati koncert. Bogat program trajaće od 14. do 20. avgusta. Ono što je karakteristično za ovogodišnju manifestaciju koja se odvija pod sloganom Treba vremena da postaneš mlad, taj slogan je inače omaž čuvenom našem novinaru Velji Pavloviću, koji je bio veliki prijatelj naše manifestacije. Na njoj je bio često i stvarno nam svojim savjetima pomagao, kontaktima, vezama i preko njega smo došli do brojnih važnih ljudi koji su kod nas na svečanostima bili, tako da ćemo celu manifestaciju započeti sa istoimenom knjigom u kojoj su sabrane kolumne Velje Pavlovića, koje je on pisao uglavnom tokom 2017. godine. To će biti u 5 sati u našoj galeriji. U pola 8 je naravno zvanično otvaranje. Poslije toga promocija našeg izdanja, nove knjige Pece Popovića, na što smo posebno ponosni. Knjiga upravo danas stiže kod nas, juče je izašla iz štampe. Knjiga se zove Geografija rasutog srca i o knjizi Pece Popovića pored njega govorit će i o Đorđe Matić. Posle promocije Pecine knjige očekuje nas jedan sjajan koncert čuvene Amire Medunjanin, koja se posle 9 godina vraća u Rašku, tada još uvek relativno nepoznata. Sada je to slobodno se može reći zvezda evropskog kalibra i očekujemo iznaredan koncert kao što je bio i te 2014. godine. Što se tiče ostalog programa, stvarno svakog dana, to je po najmanje 3 programa. Tu su programi za decu, promocije knjiga, tribine, koncerti kojih ove godine ima 7, znači 7 dana, u prosjeku svakog dana imamo po jedan koncert. Na trgu nas ove godine očekuje Kerber, a što se tiče muških pravaca, tu je od klasike preko bluza, world music pa do naših frulaša koji nas očekuju 20. avgusta.
Atletičarka Sajma Murić zauzela je 9. mesto u trci na 3000 metara na Evropskom prvenstvu za starije juniore i juniorke u Jerusalimu. Članica atletskog kluba Novi Pazar na cilj je stigla vremenom 9 minuta 42 sekunde i 73 stotinke. U četvrtak i jutro sveže, tokom dana promenjivo oblačno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima s grmljavinom. Vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 11 do 16, maksimalna dnevna od 23 do 27 stepeni. U Novom Pazaru najviše 23. Vesti dana i na kraju dnevnika. Zamenom dotrajalih azbestnih cevi počeli radovi na rekonstrukciji drugog dela ulice generala Živkovića. Mešihat o navodima SPP-a. Nismo obmanuti od lokalne samouprave. Takvi navodi neprimereni, tendenciozni i štetni. Humanitarne organizacije Merhamet Sandžak i One Nation podelili 100 paketa humanitarne pomoći u Novom Pazaru. U četvrtak jutro sveže, tokom dana oblačno sa kišom povremeno. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 23 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Više informacija potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala vam što ste uz nas. Doviđenja.